Teslina naučna fondacija iz američkog grada Filadelfije i Beogradska galerija Nikola Radošević raspisali su konkurs u oblasti vizuelnih umetnosti na temu lika i dela Nikole Tesle, na kome će stručni žiri izabrati radove koji će od 1. do 15. jula biti izloženi na izložbi u galeriji tim povodom. Sva dela moraju biti raspoloživa, izložba je prodajnog karaktera i u slučaju prodaje dela autoru pripada 70% postignute cene. Svi zainteresovani umetnici u oblasti slikarstva, vajarstva, fotografije i dizajna mogu da do 15. juna popune formu sa svojim podacima na sajtu, Facebooku i Instagram profilima galerije i da dostave fotografije do 3 svoja rada, do 3 fotografije po radu, rezolucije 1800x1800 piksela. Galerija Nikola Radošević i Teslina naučna fondacija ponovo organizuju konkurs za umetnike vizualnih komunikacija. Ove godine će izložba biti organizovana od 1. do 15. jula, znači u danima kada se u Beogradu slavi Teslino ime, a konkurs je već pokrenut i on je otvoren do 15. juna. Znači, do 15. juna svi autori mogu da se prijave u oblasti slikarstva, fotografije, vajarske umetnosti i nekih drugih vizualnih umetnosti. Za svaku oblast su predviđeni stručni članovi žirija koji će odabrati najbolje radove i naravno koji će imati mogućnost da osim pojavljivanja na samoj izložbi dobije mogućnost i poziva na godišnju konferenciju Teslin naučne fondacije u Njujorku sredinom sledećeg januara u hotelu New Yorker, gde je Nikola Tesla proveo 10 godina poslednjih svog života. Takođe, sa svakim od nagrađenih autora će biti urađeni posebni video materijali, a imaće mogućnost da organizuju i samostalne izložbe u galeriji Nikola Radošević. Stručni žiri će nakon pregleda svih pristiglih radova odrediti po jednog autora u svakoj oblasti, koji će osim izlaganja tokom izložbe u galeriji Nikola Radošević dobiti poziv da izlože svoj rad i na tradicionalnoj konferenciji Tesline naučne fondacije u njujorškom hotelu Hotel New Yorker 11. januara 2025. godine. Pored toga, svi nagrađeni autori će imati mogućnost da svojim radom učestvuju na donatorskoj večeri Tesline naučne fondacije 10. jula 2024. godine u Beogradskom hotelu Palas, gde u slučaju prodaje dela 50% prodajne cene ide autoru.